Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. U miru Gospodu se pomolimo. Za višnji mir i spasenje naše Gospodu se pomolimo. Za mir svega sveta, za nepokolebljivo sveti Boži crkave, sjedinjenje svih Gospodu se pomolimo. Za ovu svetu crkvu i za neku i sa verom, pobožnošću i strahom Božim ulaze u nju, Gospodu se pomolimo. Za preosvećenog episkopa našeg Ignatija, za časno prezbiterstvo Hristu, đakonstvo, za sav klir i verni narod, Gospodu se pomolimo. Za blagoverni Hristoljubi viro naš i za sve pravoslavne hrišćane i za vojsku našu, da im Gospod Bog pomogne i dodole svakom neprijatelju i protivniku, Gospodu se pomolimo. Za ovaj grad, za svaki grad, celo kraju, neku i sa verom borave u njima, Gospodu se pomolimo. Za blagorastvorenje vazduha, za izobilje plodova zemaljskih i vremena mirna, Gospodu se pomolimo. Za one koji plove, putuju, boluju, paćenike i sužnje i za njihovo spasenje, Gospodu se pomolimo. Za pravoslavni, grešni, stradani rod naš, za prognanike, zlostavljane ljude, žene i decu, za zaštitu pravoslavnih crkava i manastira, porodica, domova na Kosovu i Metohiji, Crnoj Gori, svim srpskim zemljima, da im Gospod Bog naš nispoši milost i zaštitu svoju, Gospodu se pomolimo. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti i nužnosti, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladičicu našu, Bogorodicu i prisnu Djevu, Mariju sa svima svetima, sami sebe jedni drugi, sav život svoj, Hristu, Bogu predajmo. Jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Gospode Bože naš, Tvoj moć nedostižna i slavna, neshvatljiva, milost, neizmjerni čovjeku ljubim iskazom, Ti sam vladik u poslovnom milosti, pogleda na nas, u ovoj svetu crkvu i pokaži na nama i mogu se mogu se mogu bogati milosti i dobroti. Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuva nas, Bože, blagodaću Tvojom. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu, vladičicu našu, Bogorodicu i prisno Djevu, Mariju sa svima svetima, sami sebi jedni druge i sav život svoj, Hristu, Bogu predajmo. Jer je Tvoja moć i Tvoje carstvo i sila i slava Otca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Slava Gospode Bože naš, spasi nam Tvoje, blagoslovi nas i Tvoje čovjeku, našu crkvu, Tvoje sveti one koji ljube krasotu doma Tvoga, Ti i prostori božansku silu, Tvoje milosti na nas, koji se Tebe nadamo. Yeah.
Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Pomenuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i prisno Djevu Mariju, sa svima svetima, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Jer si blagi čovjek koji ljubi Bog i tebi slavu znosim Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Mislim na darove zajedničke i saglasne molite ti se Otce i Trojice koji su složili na Tvoje biće dati zašto se odlazi sam i sada ispod na koje zemlje zbog u Tvojim dari će u sadašnje veku poznanje i svet Tvoje budućem dari će nam život večni. Thank you.
si udostojio nas, mirene, nedostojne sluge Tvoje, da i u ovome času stojimo pred svetom, slavom, svetom žrtvenika Tvoga i da Ti prenosimo dužno poklonjenje i slavoslovlje. Ti sam, Vladiko, primi tri svetu pesmu iz usta nas grešnih, posjeti nas, blagodaću Tvoju, oprosti nam sagrešenje, potimično i nekotično, sveti duša i tela, i nadam da se u svetlosti služimo sve dane života svoga. Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek i u vekove vekova.
Evanđelje mir svima. Čitanje svetog evanđelja po Marku i Luki. Pazimo. U vreme ono uze Isus na istoricu i poče i kazivati šta će biti s njim. Evo idemo gore u Jerusalim i svi čoveči biti bit će predan prvosveštenicima i književnicima i osudit će ga na smrt i predat će ga neznabožcima i narugat će mu se i spljuvat će ga i bit će ga i ubit će ga i u treći dan vaskrsnuće. I dođoše pred njega Jakov i Jovan, sinovi Zebedejevi, govoreći, učitelju, ko ćemo da nam učiniš, što ćemo te moliti, a on im reče, šta ko će te da vam učinim. A on im rekoše, daj nam da sedemo jedan s desne strane, tebi je drugi s leve u slavi tvojoj, a Isus im reče, ne znate šta ištete. Možete li piti čašu koju ja pijem i krstiti se krštenjem kojim se ja krstim? A on im odgovoriše, možemo. A Isus im reče, čašu koju ja pijem ispit ćete i krštenjem kojim se ja krstim, krstit ćete se, ali da sednete s desne strane meni i s leve, to ne mogu dati ja, nego to pripada onima kojima je pripremljeno. I čuši to, dvanaestorica plošeše negodovati protiv Jakova i Vana, a Isus dozvači i kreće im, znate da oni koji važe kao vladari, gospodare nad narodima i njihovi,
velikaši vladaju na njima, a među vama da ne bude tako, nego koji hoće među vama da bude veći, neka vam služi. I koji hoće među vama da bude prvi, neka bude svima sluga, jer je sičo, jer i sičo veći nije došao da mu služe, nego da služi i da dane život svoj u otkup za mnoge. U vreme ono jedan iz fariseja pozva Isusa da obeduje kad njega, i ušavši u kuću fariseju sede za trpezu i gle, neka žena u tom gradu koja beše grešnica doznači da je Isusa trpezom u kući fariseoj, donese mira u sudu odaliva stran, i stavivši pozadnji kod nogu njegovih plakaše i stade kvasiti noge njegove suzama, i kosom i glave svoje otiraše i celivaše noge njegove, i pomazivaše ih mirom. A kad to vide farisej koji ga je pozvao, reče u sebi da je on prorok, znao bi kakva ga se žena dotiče, jer je grešnica i odgovarajući su sreće mu, Simone, imam ti nešto kazati. A on reče, učitelju, kaži, Isus reče, dvojica behu dužni jednom nepoverenikom verenijucu, jedan beše dužak 500 dinara, drugi 50, a kad ne imaše da mu vrate, oprosti obojici. Kaži, koji će ga od njih dvojice većima doleti? A Simon odgovarajući reče, mislim onaj kome više pokloni. A on mu reče, pravo si sudio, i okrenivši se ženi reče Simonu, vidiš li ovu ženu? Ja uđem u tvoju kuću, ni vode mi na noge nisi dao, a ona mi suzama obli noge, i kosom glave svoje otre. Nisi me poljubio na otkako uđem, ne prestade ljubiti mi noge. Uljem nisi pomazao glavu moju, a ona mi noge pomaza mirom. Zato ti kažemo, praštaju joj se gresi mnogi, jer je veliku ljubav pokazala. Ako me se malo prašta, malo ljubav imam. A njoj reče, opraštaju ti se gresi, i oni što bejaku s njim za trpezu stadoše govoriti u sebi koji ovaj što i grehe oprašta. A ženi reče, vera tvoja spase te i recimo, svi od sve duše i svega uma svoga, recimo. Gospode, svedržitelju Bože, Otaca naših, molimo ti se usliši i pomiluj. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši i pomiluj. Još se molimo za blagoverni Hristoljubivi narod naš i za sve pravoslavne hrišćane. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Još se molimo i za preosvećenog episkopa našeg Ignatija i za svu Hristu braću našu. Još te molimo i za braću naše sveštenike, đakone i za sve u Hristu, bratstvo naše. Još se molimo za milo, život, mir, zdravlje, spasenje, pohođenje, oprošte, otpuštenje grehova, slugu Boži, braći i sestare ove svete crkve. Još se molimo za blažene, nezaboravljene, svete, patrijarhe, pravoslavne, za blagočestive, careve, blagoverne, carice, za osnivače ove svete crkve i za sve do sada preminule pravoslavnoci i braću našu, koji ovde počivaju i za pravoslavne svuda.
Još se molimo Gospodu Bogu našemu da usliši vapaj i molbe stradajućeg naroda svoga na Kosovu i Metohiji, Crnoj Gori, i za sve koje pravde radi stradaju, trpe progona i zlostavljanje, da brzo nispošlje blagodati silu svoju i zaštiti nevino proganjene, recimo svi usrno, Gospode, usliši i pomiluj. Još se molimo za nekoje plodove donosi dobrotvore u svetoj svečasnoj crkvi ovoj, za one koji se trude, koji poju za prisutni narod, koji očekuju tebe veliku i bogatu milost. Jer si milostivi čoveko ljubi Bog i za tebi slavu znosimo Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Oglašeni pomolite se Gospodu, verni pomolimo se za oglašene, daj Gospod pomiluje, daj nauči reči istine, daj im otkrije evanđelje pravde, daj prisjedini svoj svetu sabornoj apostolskoj crkvi, spasi, pomiluj, zaštiti, sačuvaj Bože, blagodaću Tvojom. Oglašeni glave svoje Gospodu priklonite. Nama slave prečasne, veličanstvene ime Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Vi koji ste oglašeni, ziđite, vi koji ste nekršteni, zađite, niko nekršteni da ne ostane, a vi koji ste verni, opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Spasi, pomiluj, sačuva nas Bože, blagodaću Tvojom. Premudrost, jer tebi priliči svaka slava, čast i poklonjenje Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Premudrost, da svakda čuvani vlašću Tvojom tebi slavu znosim, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Niko od vezanih telesnim pohotima i slastima nije dostojan da priđi se približi služenju Tvojom tebi celu i slavu tebi služiti veliko i strašno samim nebeskim silama. No ipak radi neiskazano neizmenom čoveku ljublja svog, nepronjivo i neizmenom posuđenom čovek i bio nam arhijerej kao vladika svih predosi nam sveštono dejstvo u liturgijske beskrne žetve, jer ti jedini Gospode Bože naš vladaš nebeskim i zemaljskim tvarima, ti si nošen na prestol Herovinsku, Gospod Serafima i car Izraelja, jedini si svet i u svetima počivaš, zato molim tebe jedino blago i gotovo da sasluša pogleda na mene grešnog i nepotrebnog slugu tvog, očisti moju dušu i srce od zle savesti, osposobi me da silom duha Tvoga, obučenom blagoda sveštenstva, postanem, prestanem ovome svetu, preslu Tvom i sveštenom vestom, na prečesto telo Tvoj i prečesto krv, ja tebi prilazim priklonivši glavu svoj, molim ti se, no kreni lice Tvoje od mene, niti me odbaci od dece Tvoje,
nego mu je dosta da ti ja grešni i nedostojni sluga tvoje prinosim ove darove. Jesi ti koji prinosi, koji se prinosi, koji prima, koji se razde Hriste, Bože naši, tebi slavu uznosimo se bespočetno tvojim ocem, presvetim i blagim i životvornim tvojim dugom sada i u vekove vekova. Amin. Cara svih anđela s nasilama da vidimo praćenoga. Aleluja, aleluja, aleluja. Mi koji heruvime tajanstveno izobražavamo u životvornoj trojici tri svetu pesmu pevamo svaku sada životnu brigu ostavimo kao oni koji će primiti cara svih anđelskim silama ne vidimo praćenoga. Aleluja, aleluja, aleluja. Mi koji heruvime tajanstveno izobražavamo u životvornoj trojici tri svetu pesmu pevamo svaku sada životnu brigu ostavimo kao oni koji će primiti cara svih anđelskim silama ne vidimo praćenoga. Aleluja, aleluja. Thank you.
Dopunimo molitvu svoju Gospodu, za predložene časne darove Gospodu se pomolimo, za ovu svetu crkvu i za neku i sa verom pobožnošću i strahom Božjim ulaze u nju, Gospodu se pomolimo, da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti, nužnosti, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodađu Tvojom. Sav dan, savršen svet, miran i bezgrešan od Gospoda, molimo. Anđela mira, vernu, vođu čuvara, dušitela naših od Gospoda, molimo. Oprošte, otpuštenje, grehove, sagrešenje naših od Gospoda, molimo. Svetu od Gospoda, molimo. Ostalo vreme života svog u miru i pokajanju da provedemo od Gospoda, molimo. Kraj života našega da bude hrišćanski, bezbolan, nepostidan, miran i da dobar odgovor damo na strašnom Hristovom sudu, molimo. Menuši presvetu, prečistu, preblagoslovenu, slavnu vladičicu našu, Bogorodicu i prisnu Djevu Mariju sa svima svetima, sami sebe, jedni druge i sav život svoj, Hristu Bogu predajmo. Gospode Bože naš, Ti si sazdao nas i uveo u ovaj život, Ti si nam pokazao puteve ka spasenju, Ti si nam darova otkrivenje nebeskih tajni, Ti si nas postavio na službu ovu silom Duha Tvoga Svetoga, stoga blagovoli Gospode da budemo sluge Tvoga Novoga Zaveta i služitelji Tvojih sveti tajni, primi nas koji se približujemo Tvome žetveniku, po mnoštvu milosti Tvoje da budemo dostojni prinositi Tebi ovu slovesnu i beskrvnu žrtvu za grehe naši neznanja naroda, primi je u sveti i nadnebesni umni žetvenik Tvoj kao miris miomira i uzvrati nam blagodaću svetoga Duha Tvoga, pogleda na nas Bože i na ovu službu našu i primi je kao što si primio veljeve darove, Noeve žrtve, Abrahamove žrtve od svih plodova, Mojsijevo, Aronovo sveštenstvo, Samuilove žrtve pomirenja kao što si i od svetih Tvojih apostola primio ovo istinsko bogosluženje, tako iz ruku nas grešnih po blagosti svojoj Gospode primi darove da bismo udostojivši se besprekorno služiti svetom žrtveniku Tvome našli za nagradu vernih i mudrih služitelja uz strašni dan pravedne isplate Tvoje, milosrđem jedinorodnoga Sina Tvoga sa kojim si blagosloven sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom sada i uvek ove vekova. Jedni druge, da bismo jednodušno ispovedali. Ljubit ćete Gospodi krepostima, otvrđenje moje, približite moje, ljubit ćete Gospodi krepostima, otvrđenje moje, približite moje, ljubit ćete Gospodi krepostima, otvrđenje moje, približite moje. Sveti Bože, sveti krepi, sveti besmo nekome blizu. Hristos je među nas. Dveri, dveri, spre mudrošću pazimo. Stradao i bio povreden, koji vas je sa određen dakle pismo i ispuno.
Stojmo smerno, stojmo sa strahom, pazimo da sveti prinos u miru znesemo. Blagodat Gospoda našeg Isusa Hrista i ljubav Boga i Oca i zajednica Svetoga Duha da bude sa svima vama. Gore imajmo srca za blagodarimo Gospodu. Koji jesi vladiko Gospode Bože, Oče svedržitelju obožavani, zaista je dostojno, pravedno i dolično veličanstvo svetinje Tvoje Tebe hvaliti, Tebe pevati, Tebe blagosiljati, Tebi se klanjati, Tebi blagodariti, Tebe slaviti, jedinog istinski suštoga Boga i srcem skrušenim i duhom smirenim prinositi Tebi ovo duhovno bogosluženje naše, jer si nam Ti darovo poznanje istine Tvoje i ko je sposoban iskazati moći Tvoje, objaviti sve hvale Tvoje, iznete sva čudesa Tvoja učinjena u sva vremena, vladaru svih i svega, Gospode neba i zemlje i sve tvari, vidljive i nevidljive, Ti sediš na prestolu, slave i nadgledaš bezdane, bespočetni, nevidljivi, nepostižni, neograničeni, nepromenljivi, Oče Gospoda našega Isusa Hrista, velikoga Boga i spasa nade naše, koji je slika Tvoje dobrote, pečat istovetni, koji pokazuje u sebi Tebe, Oca Logos živi, Bog istovetni, prevečna mudrost, život, osvećenje, sila, svetlost istinita, kojom se javi Duh Sveti, Duh istine, daru sinovljenja, zalog budućega nasljeđa, prvina večnih dobara, životvorna sila, izvor osvećenja, kojim je ukrepljena sva tvorena stvorevina slovesna i umna, služi Tebi i uznositi večni slavopoj, pošto sve isja služi Tebi, jer Tebe hvale anđeli, arhanđeli, prestoli, gospodarstva, načala, vlasti, sile, mnogo okih heruvimi, oko Tebe stoje serafimi, jedni sa šest krila i drugi sa šest krila, sa dva pokrivaju lica svoja, a sa dva noge, a sa dva lete i kliču jedan drugom neućudnim ustima i neprestanim slavoslovima, pobedničku pesmu pojući, kličući, uzvikujući, govoreći. Stanio si ga u raju sladosti i obećao mu besplatno života i naslađivanje večnim dobrima kroz držanje zapovesti Tvojih, ali pošto on ne posluša Tebe istinitog Boga sazdatelja svoga i bi zaveden zmijinom obmanom i umrtvljen svojim sopstvenim sagrešenjima, iznao si ga pravednom sudu Tvojim Bože iz raja u ovaj svet i vratio ga u zemlju od koji beše uzet, ustrojavajući mu spasenje kroz ponovno rođenje u samome Hristu Tvome, jer se Ti, blagi Bože, nisi potpuno odvratio stvorenja Tvoga koje si sazdao, niti si zaboravio delo ruku Tvojih, nego si ga po milosti i samilosti Tvoje posjećivao na razne načine. Slao si proroke, činio si čudesa preko svetih Tvojih koji su Ti u svakom pokolenju ugodili. Govorio si nam ustima slugu Tvojih proroka, najavljujući nam spasenje koje su imalo zbiti. Dao si nam zakon u pomoć, postavio si nam anđele kao čuvare, a kada se navrši punoća vremena, govorio si nam samim sinom Tvojim, kroz koga si i vekove stvorio, koje je blistanje slave Tvoje i obličje bića Tvoga, i sve nosi reči u sile Tvoje, koji nije smatrao za otimanje to što je ravan Tebi, Bogu i Ocu, pa ipak On, prevečni Bog, javi se na zemlji i sa ljudima požive, i ova plotivši se od svete djeve, ponizi sebe, uzevši obličije sluge i postade jednak telu smirenja našeg, da nas učini jednakima liku slave njegove. Jer pošto kroz čoveka uđe greh u svet i kroz greh smrt, to jedinorodni sin tvoj,
koji je u naručju tebe, Boga i Oca, blago izvoli roditi se od žene, svete Bogorodice i prisno djeve Marije, podvignuti se zakonom i kroz telo svoje osuditi greh, da bi one koji umiru u Adamu bili oživljeni u samome Hristu tvom, i on živeći u ovome svetu dade nam spasonosne zapovesti i odvrativši nas od obmane idolske privede nas poznanju tebe istinitog Boga i Oca i steče sebi nas, narod izabrani, carsko sveštenstvo, sveti rod, i očistivši nas vodom i osvetivši duhom svetim dade sebe u zamenu smrti koja se za nas predane grehu držala u ropstvu, i sišavši krstom u ad da sa sobom ispuni sve isja, pokida okove smrti i vaskrse u treći dan i svakom telu otvori put u vaskrsenje iz mrtvih, jer ne beše moguće da gospodar života bude držan u smrti, on postade prvina umrlih, prvorođeni iz mrtvih, da bi on sam sve isja, prvenstvujući u svemu i uzevši na sebe nebesa, sede sad i uzivšavši na nebesa, sede sa desne strane veličanstva tvoga na visinama, i on će opet doći svakome da da po delima njegovim, a ostavivši nam kao spomen spasonosnog stradanja svoga ovo što predložili smo pred tobom po njegovim zapovestima, jer pre nešto će doći na dobrovoljnu i preslavnu životvornu smrt svoju, on u noći u kojoj predade sebe za život sveta uze hleb u svoje svete prečiste ruke, pokaza ga tebi, Bogu i Oci, pa zablagodarivši, blagoslovivši, osvetivši, prelomivši, dade svojim svetim učenicima i apostolima rekavši, primite, jedite, ovo je telo moje koje se za vas lomi na otpuštenje grehova. A tako isto uzevši čašu sa rodom vinograda, rastvorivši, zablagodarivši, blagoslovivši, osvetivši, dade svojim svetima učenicima i apostolima rekavši, pijte iz nje svi, ovo je krv moja novoga zaveta, koja se za vas i za mnoge izliva na otpuštenje grehova. Ovo činite u moj spomen, jer kad god jedete ovaj hleb i čašu ovu, pijete smrt moju, objavljujete i vaskrsenje moje ispovedate. Stoga je mi, vladiko, sećujući se njegove spasonosne stradanje životvornoga krsta, tridnevnoga pogrebenja, vaskrsenje iz mrtvih, uzlaska na nebesa, sedenja sa desne strane tebe, Boga i Oca, i slavnog i strašnog drugog dolaska njegovog. Tvoje, o tvoji, tebi prinoseći zbog sve, koji mi grešni, nedostojni sluge tvoje, udostojni služiti tvom žrtveniku tvome, ne zbog pravednosti naše, jer ništa dobro ne učini smo na zemlji, nego zbog milosti i samilosti tvoje, koje si bogato izlio na nas, smelo pristupamo svetu žrtveniku tvom i predložimo preobraca svetog tela i krvi Hrista tvoga, tebi se molimo i tebe prizivamo sveti nad svetima, da blagovoljenje dobrote tvoje dođe, duh tvoj sveti na nas i predložene darove ove blagoslovi, ih i osveti i pokaže hleb ovaj samim časnim telu Gospoda i Boga i spasa našega Isusa Hrista. Amin. A čašu ovu samom časnom krvlju Gospoda i Boga i spasa našega Isusa Hrista. Amin. Izlivenom za život sveta. Amin, amin, amin.
a sve nas koji se od jednoga hleba i jedne čaše pričešćemo da sjediniš jedne sa drugima u zajednicu jedinog Duha Svetoga i učini da se niko od nas ne pričesti svetim telom i časnom krvlju Hrista Tvoga na sud ili na osudu, nego da se obretemo u milosti i blagodat sa svim svetima koje ti od pamti veka ugodiše, praocima, ocima, patrijarsima, prorosima, apostolima, propovednicima, evanđelistima, mučenicima, ispovednicima, učiteljima i sa svaki duh pravednika preminulog u veri. Osobito sa presvetom, prečistom, preblagoslovenom, slavnom vladičicom našom Bogorodicom i prisno Djevom Marijom. Sa svetim Jovanom Hronom, pretečem krstiteljom sa sve slavnim i svehvalnim apostolim, sa svetim Nikonom i učenicima njegovi, čiji spomen slavimo, i svim svetima tvojim, čiji molitvama posjeti nas, Bože, i pomeni, Gospode, ranije preminuo nadi na vaskrsenje, život večni, patrijarha Pavla, episkopa Hrestoma, oca Gerasima, oca Milijana, oca Milijana, oca Slobodana, Duška Bože, ili Milana Stevana, Ljubomira Zorana, Dušanku Milosava, i u pokoj Bože naš besija svetlost lica Tvoga, još se molimo, pomeni, Gospode, tvoju svetu i saburnu i apostolsku crkvu, od kraja do kraja vaseljenje, daruj mir njoj koji si stekao časnom krvlju Hrista Tvoga i ovaj sveti hram utvrdi do svršetka veka. Pomeni, Gospode, one što ti darove prinosuše i one za koje nas preko koji i radi nas ti prinesuše. Pomeni, Gospode, one koje plovo donose dobrotvore svetim crkvama Tvojim i one koji se seću sirotinje, nagradi ih Tvojim bogatim i nebeskim darovima. Daruj im umjesto zemaljskih dobra, zemaljskih dobara nebeska, umjesto privremenih večna, umjesto prolaznih neprolazna. Pomeni, Gospode, one po pustinjama i po gorama i po pećinama i po budurama zemaljskim. Pomeni, Gospode, one što žive u devstvenosti, u pobožnosti, podvižništvu, čestitom životu. Pomeni, Gospode, blagoverni narod naš, naoružaj ga oružjem istine i daruj mu pobedu nad vidljivim i nevidljivim neprijateljima, da tih i miran život poživim u svakoj pobožnosti i čistoti. Dobre sačuvaju dobroti tvojoj rđave, dobroto tvojom obrati u dobro. Pomeni, Gospode, ovdje prisutni narod i odsutne iz opravdanih razloga i po obilju miloste tvoje pomiluj njih i nas. Domove njihove ispuni svakim dobrom, brakove njihove sačuvaj u miru i slozi, decu odgaj i omladinu vaspitaj, stare ukrepi, malodušne uteši, rasejane saberi, zabludele obrati i prisjedini tvojoj svetoj sabornoj apostolskoj crkvi, oslobodi one koji muče nečisti duhovi, plovi sa onima koji plove, putuj sa onima koji putuju, udovice štiti, siroča zaštiti, sužnji oslobodi, bolesne isceljuj. Pomeni, Bože, oni koji su pod sudskim isleđem i one pod rudnicima i sve one koji su bilo kakvoj nevolji i teskobi i opasnosti. Pomeni, Gospode, Bože naš, i one kojima je potrebno Tvoje veliko milosrđe i one koji nas vole i one koji nas mrze i one koji zamoliše nas nedostojne da se molimo za njih. Gospode, Bože naš, pomeni i sam narod Tvoj, izliji na sve bogatu milost Tvoju i daruj svima ono zašto se uzmole za spasenje. I one koje mi ne spomenusmo zbog neznanja ili zbog zaborava ili zbog mnoštva imena, ti sam, Bože, pomeni, znajući svačiji uzrast i ime, znajući svakoga još od utrobe matere njegove, jer si ti, Gospode, pomoć bespomoćnima, nada beznadežnima, spasitelj vitlanima burom, pristanište onima koji plove, lekar bolesnima, sam budi svima sve i sja, ti koji znaš svakoga, znaš i molbu i dom i potrebu njegovu, izbavi, Gospode, grad ovaj, svaki grad, selo i kraj od gladi, pomora, zemljotresta, poplave, požara, pokolja, najezde tuđinaca i međusobnoga rata. Najpre pomeni, Gospode, preosvećenog episkopa našeg Ignatija i daruj ga svetim tvojim crkvama u miru zdrava, čitava, časna, dugovečna, i da pravilno upravlja reči u istine Tvoje. Pomeni, Gospode, sve episkopstvo pravoslavni koji pravilno upravlja reči u istine Tvoje. Pomeni, Gospode, po mnoštvu milosrđa svoga i moju nedostojnost i oprosti mi svako sagrešenje, hotimično i nehotično, i nemoj zbog mojih grehova otkloniti blagoda Duha Tvoga Svetoga od ovih darova koji su pred nama. Pomeni, Gospode, prezviterstvo, Hristu, đakonstvo i sav sveštenički red i nemoj posramiti nikoga od nas koji stojimo kod svetog žrtvenika Tvoga.
Posjeti nas blagodaću Tvojom, Gospode, javi nam se bogati milosrđen svojim, daruj nam blago rastvorenje vazduha i pogodno vreme, daruj tihe kiše zemlji radi plodnosti, blagoslovi, Gospode, blagošću svojom krug godine, prekrati razdore među crkvama, ugasi neprijateljstva među narodima, silom Svetoga Duha što skorije satri jeretičko buntovanje, sve nas primi u carstvo Tvoje, pokaži na sinovima svetlosti i sinovima dana, daruj nam mir Tvoj i ljubav Tvoju, Gospode Bože naš, jer si nam dao sve i svja. I daj nam da jednim ustima, jednim srcem slavimo i pevamo prečasno i veličanstveno ime Tvoje, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. I da budu milosti velikog Boga i spasa našega Isusa Hrista sa svima vama. Pomenuši sve svete opet i opet u miru Gospodu se pomolimo. Za prinesene i osvećene časne darove Gospodu se pomolimo. Za čoveku ljubivi Bog naš primiš ih u svoj sveti na nebesni umni žrtvenik, kao miris miomira duhovnoga ne ispoši nam zato božansku blagodat i dar Svetoga Duha, pomolimo se. Da nas izbavi od svake nevolje, gneva, opasnosti, nužnosti, Gospodu se pomolimo. Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas Bože, blagodaću Tvojom. Sav dan, savršen svet, miran i bezgrešan od Gospoda, molimo. Anđela mira, vernog volju čuvara, duše i tela naših od Gospoda, molimo. Oprošte odpuštenje grehova i sagrešenja naših od Gospoda, molimo. Dobro i korisno nama i mir svetu od Gospoda, molimo. Ostalo vreme života svog u miru i pokajanju da provedemo od Gospoda, molimo. Kraj života našega da bude hrišćanski, bez bola, nepostidan, miran i da dobar odgovor dam na strašnom Hristovom sudu, molimo. Izmolivši jedinstvo, vere i zajednicu Svetoga Duha, sami sebe jedne druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Bože naš, Bože spasenja, ti nas uči da ti dostojno blagodarimo za tvoje dobročinstva koja si nam učinio i činiš. Ti, Bože naš, primiš i darove, očisti nas od svake nečistote telesne i duhovne i nauči nas vršiti svetinju sa strahom tvojim, da bismo se primajući sa čistim svedočanstvom savesti naše deo svetinje tvoje sjedinili sa svetim telom i krvlju Hrista tvoga i primili ih dostojno da bi Hristos obitavao u srcima našim. I mi postali hram Svetoga Duha Tvog. O Bože naš, učini da niko od nas ne bude kriv pred ovim strašnim i nebeskim tajnama Tvojim, niti nemoćan dušom i telom zbog nedostojnog pričešćivanja njima, nego nam daj da do posljednjeg daha svog dostojno primimo deo svetinja Tvoj kao na popuninu u život večni za blagougodan odgovor na strašnom sudu Hrista Tvoga, da bismo i mi sa svima svetima koji ti od pamti veka ugodiše postali zajedničari večnih blaga Tvoji, koji si ugotovio onima koji te ljube, Gospode. I udostoj nas, Vladiko, da smelo i neosuđeno smemo prizivati tebe, nebeskoga Boga Oca, i govoriti: jer je Tvoje carstvo i sila i slava Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek ove vekova. Mir svima. Glave svoje Gospodu priklonimo. Vladiko, Gospode, Oče milosrđe i Bože, svake utehe blagoslovi, osveti, sačuvaj, ukrepi, utvrdi i od svakoga dela zlog odvrati one što su Ti priklonili glave svoje.
i prisajedini svakome dobrome delu i udostoji da se neosuđeno pričeste svetim prečistim i životvornim tajnama Tvojim na otpuštenje grehove na zajednicu Duha Svetoga. Blagodaću milosrđem čovekoljubljem jedinorodnoga Sina Tvoga sa kojim si blagosloven, sa presvetim i blagim i životvornim Tvojim duhom, sada i uvek ove vekova. Čuj, Gospod Isuse Hriste, Bože naš i svetog obitališta svog i sa prestola slave carstva svog, i dođi da nas osveštaš koji ti koji sa Otcem sediš gore ovde si nevidljivo sa nama i udostu nas da svojom moćnom rukom predaš prečasno telo svoje prečasno krva preko nas i svemu narodu Tvome. Bože milosti budi meni grešnome, ponovi Bože milosti budi meni grešnome, Bože milosti budi meni grešnome. Pazimo svetinje svetima. Verujem, Gospode, ispovedam da si ti zaista Hristos, Sin Boga živoga, koji si došao u svet, da grešnike spaseš od kojih sam prvi ja. Još verujem da ovo samo prečisto telo tvoje, ovo sama časna krv tvoja, stoga ti se molim, pomiluj me i uprosti mi sagrešenja moja, hotimična i nehotična, učinjena rečiju, delom svesno i nesvesno, i dostoj me da se neosuđeno pričestim prečistim tajnama tvoje na otpuštenje grehove na život večni. Primi me danas, Sine Boži, za pričasnika tajne večere tvoje, jer neću kazati tajnu neprijateljima tvojim, niti ću ti dati celiv kao Juda, već kao pokajani razbodnik ispovedan te, pomeni me, Gospodu, carstvu tvome. Neka mi pričešćivanje svetim tajnama tvojim, Gospode, ne bude na sud ili na osudu, već na iscelenje duše i tela. Amin. Oprostite. Dođe radost celom svetu, svakda blagosiljujući Gospoda, pevamo vaskrsenje njegove nas radi, pretrpeši krst, smrću smrt razruši, blistaj se, blistaj novi Jerusalime,
jer slava Gospodnja na tebi zasija, likuj sada i veseli se Sione, a ti čista Bogorodice, raduj se vaskrsenju poroda tvojega, velika najsvetija Pasko Hriste, o mudrosti Logo se Božji silo, da nam da se još prislije pričešćujemo tobom u nezalazni dan carstva tvoga. Pristupite. Spasi Bože narod tvoj, blagoslovi nas, svetlje tvoje. Hristove tajne, stojeći smerno, dostojno, zablagodarimo Gospodu.
Zaštiti, spasi, pomiluj, sačuvaj nas, Bože, blagodaću Tvojom. Izmolivši sav dan, savrše svet miran i bezgrešan, sami sebe jedni druge i sav život svoj Hristu Bogu predajmo. Blagodarimo ti, Gospode Bože naš, da pričešće svetim, prečestim, besmrtnim i nebeskim tajnama Tvojim, koje si nam dao na dobročinstvo, na osvećenje, isceljenje duše i tela naših. Ti sam, vladiko svih i svega, dao si nam pričešće svetim telom i časnom krvlju Hrista Tvoga, da bude na veru nepostinu, na ljubav nelicemenu, na imuneženje mudrosti, na isceljenje duše i tela, na odgonjenje svakog protivnika, na vršenje zapovesti Tvojih, na blagugodan odgovor na strašnom sudu Hrista Tvoga. Jer si Ti osvećenje naše, Tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i u vekove vekova. Amin. Miru iziđimo. Gospode Isuse Hriste, Bože
gde je dvoje i troje u ime moje, ja sam sa njima. Tako da. Pomoli smo se za sve naše i odsutne one iz opravdanih razloga. Neka ste mi živi, zdravi, Bogom blagosloveni.